Zimska idila i božićni praznici su nešto što me uvek ispunjava radošću. To je posebni deo godine. Vreme okupljanja milih i dragih, vreme ukazivanja, pažnje, vreme davanja i vreme primanja. To je vreme kada razmišljamo kako da usrećimo drugog, osmišljenom kartom ili prigodnim poklonom. Posebnu čar prazničnom ugađanju doprinosi iščekivanje otvaranja poklona. Upravo to iščekivanje uveličava značaj tog momenta. Neko je rekao, pravo zadovoljstvo primanja je u davanju. Osećaj da smo nekog usrećili na poseban način zagreje naša srca. Da bi poklon u potpunosti ostvario svoju nameru, mora da ispuni tri uslova. Da iskaže ljubav davaoca prema primaocu, da zadovolji potrebe primaoca i da poklon bude prihvaćen zahvalnim srcem. Da li nam je poznato da običaj davanja poklona voljenim osobama baš u ovo vreme godine vodi poreklo od najvećeg poklona koji je sam stvoritelj Bog poklonio čovečanstvu? Sveto pismo još na svojim prvim stranicama otkriva da je nebo pripremilo poseban poklon koji će promeniti čovečanstvo. Vrednost ovog poklona je rasla iz generacije u generaciju kako se iščekivao pravi moment njegovog otkrivanja. Evanđelista Luka u drugom poglavlju je zabeležio taj moment kada su anđeli sa neba objavili nestrpljivim čekaocima vreme otkrivanja poklona i njegov značaj. I reče im anđeo, ne bojte se jer gle javlja vam veliku radost koja će biti svemu narodu, jer vam se danas rodi spas koji je Hristos Gospod u gradu Davidovom. Poklon koji je Bog dao čoveku pre više od 2000 godina u Isusu Hristu je iskazao veliku ljubav stvoritelja prema čoveku, stvorenju. On zadovoljava iskonsku ljudsku potrebu za kojom čezne čovek, a to je oproštaj i približavanje stvorenja svom stvoritelju. Jedna izreka kaže da je najveća naša potreba bila znanje, Bog bi nam dao učitelja. Da je naša najveća potreba tehnologija, Bog bi nam dao naučnika. Da je naša najveća potreba novac, Bog bi nam dao ekonomistu. Da je naša najveća potreba zabava, Bog bi nam dao zabavljača. Ali naša najveća potreba je izbavljenje i Bog nam je dao spasitelja. Kao što sam napomenuo da bi poklon u potpunosti ostvario svoju nameru, on mora biti i prihvaćen. Već više od 2000 godina od davanja poklona nebo čeka da poklon ispuni svoju stvarnu nameru, da ga čovek prihvati. Bio je to savršen Božić za malu devojčicu Jessica. Dobila je sve poklone koje je zaželela. I najdraži rođak je bio u gostima tokom praznika. Jela je omiljenu hranu i slatke kolače ceo dan. Dok je mama stavljala u krevet na kraju dana, devojčica je pogledala mamu u oči, nasmešila se i rekla: "Mama, ja se iskreno nadam da će Marija i Josip dobiti još jednu bebu sledeće godine." Suština sećanja na Hristovo rođenje nije u poklonima. Značaj ovog velikog događaja je u prihvatanju i otvaranju ovog najvećeg poklona datog čoveku još pre više od 2000 godina, koji čeka da ga ti i ja otvorimo, prihvatimo i živimo sa njim svaki dan u godini. Pitanje koje kao eho odzvanja kroz generacije postavlja se i nama danas. Da li ćeš otvoriti taj poklon danas i prihvatiti Isusa Hrista u svom životu?